Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal E-Uči. Moje ime je Dejan Milanović i ja vam predajem predmet saobraćajna infrastruktura, koji je po planu i programu drugog razreda tehničara drumskog saobraćaja. Naša današnja nastavna jedinica je oprema puta, naplatne rampe, pa da vidimo kako te naplatne rampe utiču na izgradnju puta i o čemu se tu radi, kakvi su to elementi. Pa naplata putarina na autoputevima predstavlja direktnu naknadu za korišćenje autoputa kao putne infrastrukture. Cilj ove naknade je da se obezbede sredstva za finansiranje izgradnje putne infrastrukture, njenu eksploataciju i održavanje. Ovo je pre svega definicija o tome i o, da kažemo, elementu naplatne rampe, znači čemu one služe i zašto se uopšte i postavljaju na autoputevima. Naplata putarine može biti zasnovana na vremenskoj naknadi ili na naknadi zasnovana na pređenim kilometrima. Kod nas u Srbiji je na pređenim kilometrima, dok u nekim zemljama postoje te vremenske naknade gde vi koristite, ulazite u zemlju i kažete koristit ćete puteve, ne znam, narednih 10 dana i za taj period platite neku određenu cifru za korišćenje puteva. Takva naplata se zove i naplata putem vinjeta. Ovde vidimo izgled naplatnih kućica, odnosno naplatnih rampi na nekom autoputu. Takođe, danas se u svetu koristi veliki broj tehnologije i sistema naplate putarine. Sistemi naplate koji se danas koriste u svetu se mogu podeliti u tri osnovne grupe. Sistemi koji zahtevaju zaustavljanje, sistemi koji zahtevaju smanjenje brzine i oni koji ne zahtevaju nikakvu promenu brzine. Ukupna dužina autoputeva u Srbiji pod naplatom iznosi 819,68 km. Naplata putarine se obavlja preko automatskog tehničkog sistema za naplatu koji se sastoji od 65 naplatnih stanica. Osnovica za putarinu je dužina relacija javnog puta koju vozilo prelazi izražena u kilometrima, znači svaki kilometar košta određenu cifru, pa zavisno od toga gde ste ušli na autoput, odnosno na put gde se naplaćuje putarina i mesta gde ste izašli, meri se vaše rastojanje koje ste prešli i množi sa jediničnom cenom po kilometru i dobija se ukupna cena koju treba da platite za korišćenje tog dela autoputa, odnosno puta gde se naplaćuje putarina. Cena putarine se određuje u odnosu na tri kriterijuma: cena putarine po kilometru, kategorija vozila i dužina pređene relacije. Sistem naplate putarine primenjuje se na sledećim deonicama autoputa: Beograd-Šid, to je ovaj ovde deo, znači Beograd-Subotica, znači iz Beograda prema Subotici, Beograd-Preševo-Dimitrovgrad, evo ga ovde, i Dimitrovgrad, znači imamo dva kraka prema Preševu i prema Dimitrovgradu, i četvrti krak iz Beograda koji kreće jeste Beograd-Čačak. Ovde ove oznake za autoput, kao što vidite, jesu oznake gde se naplaćuje putarina, odnosno gde se postavljaju naplatne rampe za naplatu putarini. Kao što smo već čuli iz izlaganja, to je u Srbiji 65 mesta gde se naplaćuje putarina, gde postoje znači naplatne rampe. Korisnicima je omogućeno da se opredele za sistem plaćanja putarine manuelnim putem uz obavezno preuzimanje magnetne kartice ili elektronskim putem korišćenjem uređaja za elektronsku naplatu putarine. Korisnici koji se opredele za manuelni sistem naplate u obavezu su da prilikom uključivanja u sistem naplate putarine preuzmu magnetnu karticu
i istu predaju inkasantu na izlaznoj naplatnoj stanici na osnovu koje će se naplatiti putarina. Znači vi pri ulazu pritisnite dugme najčešće i izađe vam isečak, odnosno magnetna kartica koju čuvate i prilikom izlaska dajete inkasantu koji izračuna koliko treba da platite za to rastojanje koje ste prešli na putu. Ako dobro se zagledate i prepoznate, ovo je nova naplatna rampa kod Vrčina, izgleda lepo, ima velike koristi, znači može da se preko nje prolazi i naplaćuje i putem inkasanta, odnosno putem ove magnetne kartice, i drugi sistem, kao što vidite, ima određeni broj mesta za prolazak putem elektronske naplate putarine. Korisnici koji su se opredelili za sistem elektronske naplate putarine, odnosno beskontaktni model plaćanja, koriste prolaze koji su označeni za taj način plaćanja putarine. I istu plaćaju uređajem za elektronsku naplatu putarine bez zaustavljanja i preuzimanja magnetne kartice. Korisnik koji u vozilu posjeduje uređaj za elektronsku naplatu putarine, a iz nekog razloga na ulaznoj naplatnoj stanici preuzme magnetnu karticu i plaćanje putarine izvrši putem uređaja za elektronsku naplatu putarine, u obavezi da preuzetu magnetnu karticu na izlaznoj naplatnoj stanici preda odgovornom radniku. Korisnicima manuelne naplate kao sredstvo plaćanja na raspolaganju su gotov novac, platne kartice, pretplatne karte mesečne i godišnje i gradske karte. Korisnici elektronske naplate putarine kao sredstvo plaćanja koriste uređaj za elektronsku naplatu putarine u prepaid i postpaid sistemu. Elektronska naplata putarine, da kažemo nešto o tome. Šta je to u stvari? To je za nas nešto novo, zadnjih godina se pojavilo u Srbiji, ali ima ogromne efekte u tome da se vozila kraće zadržavaju, praktično ne zadržavaju, ne stvaraju se redovi na naplatnim rampama, pri čemu svaki od tih vozača ne gubi vreme i skraćuje vreme putovanja do željene destinacije. Dakle, elektronska naplata putarine ili skraćeno ENP predstavlja savremeni model beskontaktnog plaćanja putarine upotrebom uređaja za elektronsku naplatu putarine za odgovarajuću kategoriju vozila. Ovaj uređaj omogućava prolazak posebno označenim saobraćajnim trakovima bez zaustavljanja, jednostavnost naplate putarine bez zadržavanja upotrebe gotovinskog plaćanja, komfortnu i bezbednu vožnju uz izbjegavanje eventualnih zastoja. Vozači koji koriste ovaj sistem prolaze naplatnom saobraćajnom trakom kroz naplatnu rampu bez zaustavljanja. Transakcija se izvodi automatski između uređaja koji je smešten sa unutrašnje strane prednjeg vetromesnog stakla vozila i posebno komunikacionog sistema kratkog dometa sa antenom instaliranom pored naplatne saobraćajne trake. Korisnik elektronske naplate putarine je u obavezi da prati uputstvo za postavljanje korišćenja uređaja za ovaj vid naplate. Naplatne stanice na kojima nije moguće izvršiti dopunu uređaja su Ćuprija i tako dalje u smeru Niš-Beograd. Ovdje možete pročitati koje su to naplatne stanice. Elektronsku naplatu putarine može da koristi svako pravno i fizičko lice koje zaključi ugovor sa javnim preduzećem Putevi Srbije, odnosno kupi uređaj za elektronsku naplatu putarine na nekom od ovlašćenih distributivnih mesta. Uređaji su dostupni u prepaid, postpaid sistemu kao i u vidu već konfigurisanih paketa koji su dostupni na pojedinim distributivnim mestima. Ovaj uređaj
je konfigurisan u prvoj kategoriji. Putnička vozila može da se prenese i koristi u bilo kom putničkom vozilu, bez obzira na vlasništvo i registarske oznake. Za sve ostale kategorije uređaj se za elektronsku naplatu putarine je neprenosiv, odnosno vezan je za to vozilo, odnosno za tu registarsku oznaku. Još jednom pogled na naplatnu rampu Vrčin, pa pogledajte koliko prvo ima naplatnih mesta, a druga stvar, kao što vidite, ne prave se gužve, znači omogućeno je plaćanje i putem magnetnih kartica, gdje se stvara neki red mali, i putem elektronske naplate putarine. Ovo je bila lekcija oprema puta, naplatne rampe, pa da vidimo da li naši učenici znaju odgovore na naša pitanja. Zašto se naplaćuje putarina, koji načini naplate putarine postoje i šta je to elektronska naplata putarine? Ja verujem da već znate odgovore, ali ajmo zajedno da prođemo kroz njih. Naplata putarine na autoputima predstavlja direktnu naknadu za korišćenje autoputa kao putne infrastrukture. Cilj ove naknade je da se obezbede sredstva za finansiranje, izgradnju putne infrastrukture, njenu eksploataciju i održavanje. Odgovor na drugo pitanje. Korisnicima je omogućeno da se opredele za sistem plaćanja putarine manuelnim putem ili elektronskim putem. I treći odgovor, elektronska naplata putarine predstavlja savremeni model beskontaktnog plaćanja putarine upotrebom uređaja za elektronsku naplatu putarine za odgovarajuću kategoriju vozila. Učenici bi u okolini svog mesta stanovanja kao preporuka za vežbu trebali ili mogli da istraže postoje li naplatne rampe za naplatu putarine i da to opišu u kratkom eseju ili seminarskom radu. Redovno nas pratite, naš YouTube kanal _učim, pratite nas, pritisnite pretplati se, pritisnite subscribe i dobijat ćete sve moguće informacije o novopostavljenim časovima. Do sljedećeg časa, doviđenja.